جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهاري. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i salam na njegovog vjerovjesnika, našeg predvodnika, miljenika Muhammeda, na njegovu porodicu, njegove ashabe. Nastavljamo sa serijalom predavanja na temu životopisa biografije posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda, salallahu alaihi wasallam. Još govorimo o periodu za koje učenjaci često spomenu da je 3 godine, mada to nije baš na vjerodostojnoj predaji utemeljena dužina tog perioda, tog nekog tajnog ili još bolje privatnog, selektivnog, opreznog pozivanja pojedinaca u islam od strane Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ali kao smo vidjeli i od strane Ebu Bekra i još nekih ashaba. Zašto još nekih ashaba? Zato što znamo da je Habab ibn Eret podučavao Seida ibn Zejda i njegovu ženu Fatimu u Muđemil, sestru Omer ibn Hataba i slično. Tako da je to prosto bilo kao sjeme, jedna klica hajra koja se širila. Poslanik sa selem je naravno pozvao određene ashabe prve, a onda su oni radili na tome, tako da je to još jedan od dokaza da da'va nije bila tajna, iako je mjesto njihovog okupljanja i samo njihovo okupljanje bilo tajno, opet kažem radi bezbjednosti, radi rahatluka, ne radi skrivenosti poziva. Cilj nam je da spomenemo Darul Erkan, da ovo predavanje bude posvećeno tome, odnosno ulasku prvih muslimana, prvih ashaba u Darul Erkam, odnosno u kuću Erkama ibn Bil Erkama, tog mladog ashaba koji je bio jedan od 10 ili ajde kažemo 20 prvih muslimana, što je vrlo važno i kaže se na nekim mjestima stoji da je imao 16, na nekim da je imao 18 godina. Znači prije neke današnje dunjalučkim rečnikom rečeno punoljetnosti, naravno to je punoljetnost kod Allaha u šerijatskom smislu, teklif, čovjek je mukellef mnogo prije toga sa svojih 11, 12, 13, 14, kako ko, ali znači imao je 16, 17 godina, Erkam ibn Abil Erkam. Važnost odabira njegove kuće je velika i mudrost toga je ogromna. Ja sam na jednom od prošlih predavanja spomenuo, kad smo spomenuli prihvatanje islama od strane dvojice velikih ashaba, Amara ibn Jasira i Suhejba ibn Sinana Rumija, spomenuo sam da je usled podijeljenosti učenjaka po pitanju toga kada su muslimani ušli u Darul Erkam, odnosno počeli da se okupljaju u toj kući, pre toga se spominje da su ili djelovali individualno ili se povremeno okupljali u kući Hadidžine, odnosno poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme u njihovom domu, a onda su, kaže se, naravno ušli u kuću Erkam ibn Abi Erkama i tu se okupljali 40 njih otprilike, što je dokaz da je kuća bila velika, izuzetno velika, jer kaže se da je inače Erkam bio sin bogatog čovjeka. Pa sam spomenuo razilaženje i sad ga pominjem i naglašavam, to je jedno razilaženje koje se ne spominje toliko kao razilaženje, ali u jednoj knjizi Sire nađeš jedno mišljenje, u drugoj knjizi Sire istorije nađeš drugo mišljenje, 2 često spominjena mišljenja oko toga kada je kuća Erkamova bila otvorena za muslimane, odnosno kada su se počeli u njoj okupljati, pa je jedno mišljenje, a po meni slabije mišljenje, reći ću zašto, da su muslimani počeli u njoj da se okupljaju onda kada je za njih već počelo da biva nepodnošljivo, teško da podnose muke i zlostavljanja i torturu nevjernika, to jest nakon proglašenja javnog poziva sa brežuljka Safa koji je učinio poslanik sa selem, recimo 3 godine nakon početka objave, nakon ikre. Pa se čak spominje u zapečaćenom ženskom napitku, knjizi prevedenoj na naš jezik, Rahajkul Mahtum, spominje se da je to bilo 5. godine objave. Znači već godinu i po ili ako ne i 2 nakon javne obznane proglašavanja islama i pozivanja svih Mekkerija u islam. Znači duboko već u tom periodu javne dave. To mišljenje ima jednu logičku ili ti razumsku pozadinu i utemeljenje u smislu jeli muslimani su shvatili da ne može više tako, moramo se sakrit, pritiskaju nas, tuku nas i slično i onda su se sakrili svojim okupljanjima. Međutim, rekao sam da je drugo mišljenje to da su se oni počeli okupljati u toj kući zapravo ranije, da li na par mjeseci ili čitavu godinu i slično prije javnog poziva, znači na godinu i po 2 ili slično od početka objave, a ne 5. već 2. ili 3. godine objave, upravo usled događaja koji se prenosi da se desio kada su skupina sahaba, koji nije bio te prilike poslanik Muhammed s.a.v., već je od poznatija sahaba bio Sa'ad ibn Waqas, da su, kao što je uobičajeno bilo tada, da su da ne bi upadali u oči nevjernicima, mušlicima, da ne bi smetali svojim ibadetom i tako dalje, bili rahat od njih, odlazili u gudure, u klance, u obronke, proplanke oko Mekke, da bi tu činili ibadet, prvenstveno namaz. I onda su jedne prilike bili na namazu kada je skupina Kurejša naišla i onda su počeli da ih vrijeđaju. Jednostavno im smetalo za oko da ih vide u ibadetu, Allahu jednom jedinom. To opet dokaz da je dava bila potpuno poznata, nejavna,
ali ne ni prikrivena, već svi su znali da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poziva u nešto i znali su karakteristike toga poziva od prvoga dana. Govorili smo da je Ebu Bekr od tih istih mušrika čuo da poslanik sallallahu alejhi ve selleme ne obožava njihovo božanstvo, odriče i se ostavlja ih i da tekfiri njihove pretke i da se ismijava njihovom razumu. To su mušnici govorili, to je čuo Ebu Bekr od njih, pa se sreo sa njim i pitao ga o tome i onda primio njegovu davu i primio islam. Pa kažem, kada su ih vidjeli, jasno im bilo i šta rade i jasno im je bilo koliko je to njima mrsko i zbog čega im je to mušnicima mrsko i odvratno i protiv njihovog načina razmišljanja i njihovog adeta i običaja i svega toga, i napali su ih fizički i došlo do fizičkog obračuna, pesničenja, udaranja, pri čemu je Sa'd ibn Waqqas uzeo kada se udario je čeljustima deve jednog mušrika. Očigledno i u pitanju lobanja ili parče kosti kojom sam poslužio kao kamenom u ruci, okrvario, pustio krv tom mušriku, kaže se da je to prva krv prolivena na Allahovom putu. I u nekim knjigama sire, kažem, kaže se da je ovo bio sebeb, da je ovo bio razlog da se tada već vidjelo da se i taj namaz više rahat ne može obavljati, da je to bio povod početka njihovog okupljanja u Darul Erkam, u kući Erkama ibn Ebel Erkama. To je po meni već, a taj događaj je bio prije javne obznane i javnog poziva u islam i to je već dokaz da je ovo mišljenje ispravnije. Ali posebno valjan dokaz je činjenica koja posebno jako ide u prilog tom mišljenju, tom drugom mišljenju, da je ulazak muslimana u kuću Darul Erkam bio prije javnog poziva, jeste činjenica da su svi saglasni, svi biografi, svi autori sira i historije, da su Amar ibn Jasir i Suhejb ibn Sinan Rumi, da su primili islam, opisivali smo taj moment, da su se sreli pred vratima Darul Erkama. Da su, znači, u tajnosti, čuvši za poziv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, karakter tog poziva, želeći da primi islam, impresionirani tim pozivom i onim što su čuli o tom pozivu, došli pred vrata Erkamove kuće i jedan drugoga pitali, a poznavali su se, šta ćeš ti ovdje, a šta ćeš ti ovdje, ja sam došao da čujem ovog čovjeka, vala ja, ajmo zajedno da uđemo. To je podatak oko koga se slažu svi istoričari. Zna se, dakle, da su Amar ibn Jasir i Suhejb Rumi, takozvani Rumi, odnosno Suhejb ibn Sinan, primili islam u kući Erkamovoj. A svaki historičar spominje da je islam ove dvojice bio u drugoj, trećoj, čak možda neki i u prvoj godini islama. Znači, niko nije zapisao da su Amar ibn Jasir i Suhejb Rumi, pogotovo Amar ibn Jasir, iako su oni istog dana primili islam, nekako se Amar ibn Jasir poznati nam je kao rani musliman, Sumeija, njegova majka i tako dalje, a Jasir, njegov otac, uvijek se spominje da je njihov islam došao prije javnog poziva islam, prije te treće ili četvrte godine. Pa ako je tako, Darul Erkam je morao postojati da bi on u njega došao i Suhejb naravno s njim i da bi tu primili islam. Dakle, kažem, važnost je velika Darul Erkama i u njemu će primiti islam Omer radijallahu anhu, u njemu će primiti islam mnogi značajni i znameniti muslimani, ashabi, prvi muslimani. I kaže se da je važnost i mudrost odabira ove kuće od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je odabrao, naravno, od njega je to poteklo, od njega je to ideja bila i potreba za sklanjanjem, potreba za okupljanjem i odabir te kuće. Negdje se čak spominje da kada je bilo već 20, 25, 30 ashaba, da su tada već ušli u Darul Erkam. Jer ćemo spomenuti da su kada ih je bilo 38, izašli još prije javnog poziva u islam na molbu i zahtjevu Bekra, izašli da proglase to ili da klanjaju otvoreno sami pored Kaabe i tako dalje. Kad je bilo 38, iz Darul Erkama da izađu. Znači, uveliko i prije toga je Darul Erkam postojao. I kažem, nekoliko stvari postoje koje govore u prilog tome koliko je bilo korisno i mudro, i to jest koje su činjenice nam dokazuju da je to mudar postupak u odabiru ove kuće, i kada se da je prva, možda i glavna, ta što je Erkam bio iz porodice Mahzum. Iz porodice Mahzum kojoj je pripadao Halid ibn Velid, prvi danima žestoki protivnik islama, ali od one kategorije spominjat ćemo i odvojit ćemo te mušrike tadašnje, odvojit ćemo ih na one časne mušrike u kojima je bilo nekoga hajra, Allah je njihova srca dobro znao i shodno tome ih je i uputio, iako su u početku bili neprijatelji islama, pa je tako uputio i Halid ibn Velida tek u doba primjera na Hudejbiji i Amra ibn al-Asa sa njim, Amr ibn al-Asa koji je odlazio kod Neđašije da muslimane traži sebi da ih vrate u kažnjavanje u Mekki, i Ebu Sufjana ibn Harba, jednog od predvodnika mekanskih mušrika, i tako Allah je te uputio, pa čak i Krimu ibn Ebu Džehla, sine Ebu Džehlovog i slično. Allah je opetio da neki od tih mušrika, kakvi su Ebu Džehl, kakav je Ebu Leheb, kakav je Umej ibn Halef, kakav je Okbe ibn Mu'ajt, kakav je Velid ibn Mughire, kakav je Al-As ibn Vail i mnoge druge nevjerničke glavešine, da presele kao mušrici. I opet tu je podjela. I vidjet ćemo kroz siru da je to tako jasno, ta linija stoji.
Znači, iako je Ebu Sufjan bio postrkivač ratova i borbi i svega toga, iako je želio zlom islamu i muslimanima, ako se borio oružano, Halid ibn Velid također predvodio konjicu i Amr ibn Asveto, nismo od tih pojedinaca koje će Allah kasnije uputiti, zaista kroz siru vidjeli podmuklačine Omer, Omer ibn Khattab, subhanallah, rekao sam, spomenuo sam ove koje Allah uputio, a u kampu nevjernike su bili od starta, Omer je bio među njima, ali Omer bio bolji od njih pa je prije upućen. Pa sam govorio da je Omer Allahovom voljom nadmašio i pretekao u dobru mnogi od onih koji su prije njega, ne kažem sve, odnosno sve osim Abu Bekra, sve osim Abu Bekra pretekao u dobru, iako su mnogi prije njega primili islam. Pa sam govorio da to rano prihvatanje islama i ta dužina suhbeta, druženja s poslanikom sa sebe je veoma, veoma važna, ali nije ključna. Pa Omer pretekao u dobru Aliju ibn Abi Taliba, pretekao u dobru Zaid ibn Haritheta, pretekao u dobru svih onih drugih, 7-8 koliko ashaba koji ima obećan džennet, i Sa'id ibn Zaid, i Ebu Ubejdu ibn Džaraha, i Abdurrahman ibn Aufa, i Talhu i Zubeira, i sve njih pretekao u dobru, iako je par godina nakon njih primio islam. Onako kako je Ebu Bekr pretekao u dobru Aliju i Zaida koji su po ispravnom mišljenju primili islam prije njega. Dakle, tom plemenu, Benu Mahzum, pripadao je Ebu Džehl, još žešći na jedan drugi način, pripadao je, kažem, Halid ibn Velid, ipak neprijatelj islama, pa rekao malo prije od tih časnih mušrika i časnih neprijatelja, poštenih, pravednih neprijatelja, vidjelo se oštrine u borbi, vidjelo se želje da unište islam muslima, da ubiju Muhammeda s.a.w., ali nije bilo žestine kako ispoljavao Umeje bin Halef mučeći Bilal ibn Rabaha, nije bilo podlosti i beskrupuloznosti i nemilosrdnosti koje ispoljavao Ebu Džehl spram Sumeje, majke Jasirove i tako dalje. Pa Allah uputio koga on htio, a kod koga je vidio, dobra, nekoga dobra. Pa kažem, Benu Mahzum, pleme u kom je bio osim Halim Velida i Ebu Džehl i mnogi drugi neprijatelji islama, i što je bitno, ne samo neprijatelji islama kasnije, već od prije dolaska islama velikih suparnika, pa čak i takmaca, konkurenata ili neprijatelja, protivnika plemena Benu Hašim. Dakle, plemena poslanikovog, sallallahu alejhi ve selleme, plemena u kome Allah šalje svog poslanika Muhammeda Benu Hašim, njihovi konkurenti, njihovi oponenti, njihovi protivnici, da ne kaže neprijatelji, protivnici stalno, takmaci njihovi su bili Benu Mahzum. I niko nije očekivao da će Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, Allahov poslanik, za sebe i svoje sledbenike naći utočište, naći zaklon u kući nekoga iz tako rivalskog suprotstavljenog plemena kakvo je Benu Mahzum. To je jedno. Drugo, mlad čovjek, mlad momak od 16, 17, 18 godina, dakle njima neočekivano da bude. Treće, kaže se da je bio, a posebno šta je mudrost i korist u tome da se njegova kuća odabere, jedan od 15 ili 21 muslimana, tako da mu se u potpunosti vjerovalo. Ne kažem da je poslanik sa sebe sumnjao na nekoga koji je primio islam 30. po redu, ali naravno da su oni koji su se prvi dana, čim su čuli za to odazvali, bili sabikun, sabikun, oni prvi su prvi. Znači, pak se daje prednost onima koji su prvi, kao što će doći moment kada bude za vreme hilafeta, ako se ne varam, Omerovog, ispred njegove kuće ili njegove kancelarije, danas rečeno, kada stoji Ebu Sufjan sa svojim slugom, nailazi Bilal i prolazi u žurbi, ne zato da bi ga ponizio. Sad su muslimani ubojica i Bilal prolazi, tako reći preko reda ulazi kod Omera, mislim da je Omer bio halifa, pa se buni sluga Ebu Sufjanov, a Sufjan mu kaže, stani subhanallah, boj se Allaha, gdje je on bio, u smislu, gdje smo mi bili kada je on bio u islamu. Tako da ova prednost je velika, spomenut ću sada u poznatoj izreci poslanika sa osrednjom kada kaže, kasnije, u medijinskom periodu, ne vređajte moje ashabe. Late subbu, jedan glagol koji može se prevesti ne psujte, ali ne misli se na ovo vulgarno psovi, nego ne psujte, ne vređajte, ne ponižavajte moje ashabe, a govori Halid ibn Velidu u odnosu na Abdurrahmana ibn Aufa. Halid ibn Velid ashab, ali on mu kaže ne vređajte moje ashabe, jer ipak je Abdurrahman ibn Auf primio islam mnogo, mnogo, mnogo prije njega. Tako da, kažem, bio od prvih muslimana, Erkam ibn Abel Erkam, od prvih muslimana, mlad, talentovan, vredan, željan da pomogne islam, da pomogne davu, a s druge strane, kažem, bogat, od bogatog oca, bogatog porijekla, u velikoj kući živio, i što je najzanimljivije, kaže se da je njegova kuća bila na samom brežuljku Safa, koje je centar Mekke, odmah, pored Harema. I niko nije očekivao da će se muslimani usuditi, ako se već kriju i tajno okupljaju, da će se usuditi da to čine u srcu Mekke, nego na proplancima ili na nekoj kući na periferiji i tako dalje. A s druge strane, osim što je bilo neočekivano i korisno da baš bude taj moment zbunjujući na tu kartu da igraju muslimani kako su odigrali, da bude u centru Mekke gdje niko nije očekivao, u domu čovjeka koji iz poslanikovog saselem plemena suparnika, suparničkog plemena, još je bilo vrlo frekventno kod te kuće, kada da su ljudi prolazili idući ka haremu i vraćajući se, idući iz harema na pijacu u svoje kuće, vrvelo od ljudi,
a opet se u nju moglo uletjeti onako u tim sokacima. I onda je čovjek lakše u nju ulazio, iz nje izlazio i opet neopažen bio nego li da ona bila na periferiji. Da je bila na periferiji, još udaljena 100 metara od prve kuće do nje, onda bi bilo, otkud ovaj dolazi sad, sa kraja. Svaki čas neko ide s onog kraja, s one periferije, šta će ljudi odande, što idu tamo. A ovako ne, nego kogod je prolazio, ljudi misli ide možda ka haremu ili s harema ka pijace ili s pijace kući, a on samo levo desno okrene se, nema nikoga, samo uskoči u avliju, odnosno u kuću. Pa nema ni avlija takvih, nego bukvalno se iz sokaka ulazilo u kuće. Tako da su to bili neki momenti koji su činili da mušnici uopšte ne posumnjuju da se tako nešto dešava tu, ispred njihovog nosa. Tako njima mrska aktivnost. Naravno, važnost ove kuće je u tome što je bila shodno onome što se u njoj izučavalo i shodno onome šta se u njoj dešavalo i kakva klica se u njoj sijala. Klica dobra, kad kažemo klica zvuči možda čak nešto kao negativno. Naravno, klica i sjeme takvog hajra, da se može reći ne da je to bio najvažniji i najprestižniji i najdjelotvorniji univerzitet na svijetu, ne tada, tad nije bilo univerziteta nikakvoga na svijetu, već u historiji čovječanstva. Pogotovo nakon toga, jer prije toga je bilo izučavanja Allahovog dina, iako od poslanika manje vrijednih nego što je naš poslanik Muhammed s.a.v., iako podučavanja objavama koje su bile manje vrijedne i kratkotrajne i podložne derogiranjima koje su se desila, i ne samo derogiranjima od strane Allaha nekih propisa, nego i od iskrivljavanja od strane ljudi koje Allah dozvolio kao iskušenje ljudima. Uglavnom, znači to je bilo univerzitet, to je bila školska obrazovna ustanova u kojoj su se ljudi odgajali, u kojoj su se ljudi napajali sa tada jedinog izvora zakonodavstva, to je bio Kur'an. Danas imamo, ne kažem da je to pogrešno, to je din, to je naša vjera, ali danas imamo u odgovoru na neko pitanje ili ti u sticanju znanja, u nekoj informaciji imamo i predaju, neku priču koja se desila, iz koje se mogu izvući pouke i poruke. Imamo događaj života sahaba, imamo događaj naravno još prije poslanikovog sallallahu alejhi života, ovo što sad govorimo. Imamo čak i fetve učenjaka, mišljenja, ihtilafe, iđmae i slične stvari, čime se dokazuje ili nešto se skreće pažnja, tada je postao Kur'an i samo Kur'an. Ne kažem da danas dovoljno, nismo sektaši, Kur'an je da se vrati čovjek samo Kur'anu, već je sunnet i tekako izvor zakonodavstva i to drugi odmah nakon Kur'ana i za mnoge, mnoge propise u Kur'anu zaista nema dokaza ni objašnjenja, već nas je Allah uputio na poslanika sa sve, njegovu praksu, njegovo podučavanje i objašnjavanje, zato je poslanik sa sve i poslat da svojim životom, da svojim primjerom, da svojim podučavanjem pokaže šta Allah želi od nas, da bude primjer nama u tome, ali kažem tada, naravno, poslanik sa svem bio među njima, da im tu objavu objasni, ali se Kur'an učio. Direktno su ga, subhanallah, mi čitamo, slušamo o tome, ali to stvarno treba naši umovi da shvate i da zamisle i da se s tim stope kada ovo slušamo i kada ovome pričamo, subhanallah, da nam to pomogne da bude zaista korak ka većoj ljubavi sprem poslanika sa svem i sprem Allaha koji ga je poslao, da se njemu pokorimo, pokoramo njemu, pokoramo se Allahu, da samo zamislimo u kući u kojoj je 30 muslimana, izučava Allahovu knjigu i direktno sa usana poslanika sallallahu alejhi ve selleme uče Kur'an. Nekada prisustvuju, kao što smo govorili, kad smo govorili na 42. 3. 4. predavanju, kad smo govorili o karakteru objave, o načinu spuštanja i dolaska poslanika sallallahu alejhi ve selleme, o težini i tegobi i opterećenju i nelagodi koju je poslanik sallallahu alejhi ve selleme osjećao kad ju je primao. Jer je ona nekada dolazila lagano, da kažem, nekada je dolazila u snu, a to je vrlo rijetko, kao što je sura El-Kevser došla, ali je najčešće dolazila toliko teško da je, kao što smo opisivali, da se lice poslanika sallallahu alejhi ve selleme, čelo njegovo, prosilo kapljicama znoja u hladnoj noći. U hladnoj noći. Iako je to predio Arabije, govorili smo, koji je bio na hađu, zna kako zna da padne naglo temperatura, da bude baš hladno, u tako hladnim noćima, još ako su bile zimske i jesenje noći, čelo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, lice njegovo bi se rosilo znojem. Govorili smo o stanjima u kojima je bio, stanjima koje su prokletnici od nevjernika, od orientalista, uzimali stanje njegova da opišu kao to da on imao, ne do Allah, epilepsiju, padavicu i slične stvari. Mi smo to objasnili, dakle, jasno je kako je stanje epileptičara koji padne, koji se o jadu se zamota i oni oko njega, što kaže narod da jezik ne proguta ili znači da ne udari u nešto kad se probudi, kod je slomljen, kod je sažvaka, ne sjeća se ništa što se desilo u tih par minuta kojim nije bio pri svijesti i tako dalje. A objašnjavali smo da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bi se vraćao u društvo, da bi se obraćao ashabima ako su bili tu sa nekim novim informacijama, sa nekim novim znanjem, potpuno priseban, da mu je neprilike kost sa mesom koje je držao u ruci nikako nije ispala iz ruke, jer je dolazak objave ga zatekao tako dok jede i dok žvaće to meso, da je to ostalo u njegovoj ruci, da je on samo se na moment izgubio pogledom, spuštanjem glave i ništa dalje, da je bio potpuno svestan. Tako da je to suvišno govoriti o tome. Pa smo govorili tada da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio jedan filter,
da je do nas došla ljepota izraza, da je do nas došla elokvencija, metrika, ritmika, stilistika, ljepota Kur'ana, da se mi od toga okoristimo, a da je težinu objave on podnio nešto što mi ne možemo razumjeti, a to je njegova žrtva, sallallahu alejhi ve sellem, i zbog toga ga trebamo voljeti više nego sebe same, više nego svoje roditelje, više nego svoju djecu. A ljudi koji su se okupili u domu Erkamovom, prvi ashabi o kojima smo govorili pojedinačno, njihove slučajeve, njihove anegdote prihvatanje islama su spominjali, su najbolja generacija i često ih spominjemo kao takve. Allah na mnogim mjestima u Kur'anu ih spominje, hvali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao da ih trebamo slijediti, da je uputa u njihovoj uputi. Podsjeća na hadis od Irbada ibn Sarije radijallahu anhu koji kaže: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je jedne prilike wa'adana, držao nam je vaz, vazio nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorom od koji su oči rosile, a srce treperila. Pa smo rekli: O Allahu poslanice, to kao da je govor onoga koji odlazi, pa nas posavjetuje nešto, daj nam vasijet neki. A on je rekao: Usikum bi takva Allah, savjetujem vas, savjetujem vam bogobojaznost, wa sam'a wa ta'a, i slušanje i pokoravanje, wa in ta'amara alaykumul abd, pa čak i da vam, kad bi vam naređivao rob, u jednoj predaji rob crni abesinac je dodato, i kaže: Femen ja'iš minkum ba'di, fe se jara htilafen kathira, a onaj od vas koji poživi nakon mene, fe se jara htilafen kathira, vidjet će mnoga razilaženja, fa alaykum bi sunneti, a vi se držite ili obaveza vam je ili držite se čvrsto moga sunneta, wa sunneti l'hulafai rašidina l'mehdiina min ba'di, i sunneta mojih ispravnih pravednih halifa, l'mehdiin, upućenih nakon mene, abdu alejhan bin nevađet, držite se za njih očnjacima. Što se držite za taj sunnet, i vrlo zanimljivo, zbog čega spominjemo u predaju, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme sunnet, to je praksu svojih pravednih halifa, zna se da su to četvorica nakon njega, da je spomenuo uz ili odmah nakon svoga sunneta. I rekao da kad budu ljudi vidjeli razilaženja, da se čvrsto drže, očnjacima ščepaju za njegov sunet i za sunet njegovih ispravnih halifa. To nije rekao za prvih 200 godina ili za svakog ko je pravedan ili za svakog za koji imate dokaz da je na uputi i slične stvari. Naravno, ko je na uputi i ko nam donese dokaz iz Kur'ana i sunneta, makar bio roba bi sinac, ali kaže se da je pravda i da je hak u sunnetu njegovom. Pa sad kad se dohvatimo priče da li treba klanjati 8 rekata teraviju ili 20 rekata, neki od pravnika su rekli, nikakve razlike nema, zašto je 20 uveo Omer? Uveo Omer, a njegov sunnet se treba slijediti. Naravno, ako se treba baš birati, ipak je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali, znači, nije to neka novotarija koja je odvratna, koja je izmišljotina, koja se kosi sa sunnetom, koja mu smeta, koja je na svoju ruku. Nije to ono ubacivanje na koje upozorio Imam Malik kada je rekao svako ko ubaci nešto u vjeru, on time, svjesno ili nesvjesno, aludira na to da poslanik nije ispunio emanet, da nije dostavio objavu, da nije dostavio poslanicu. Znači da nešto treba dodati, da nije potpuna, da nije vjera kompletna, čim donosiš od sebe. Njihovo dodavanje koje ga je bilo nečega je uputa. Uputa. Allah je nadahnuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je o tome obavijestio. Ko su ashabi, kaže Ibn Mas'ud u predaji koju bilježi Imam Ahmed u svojem musnedu, predaja, moramo spomenuti njen stepen dostojnosti, kaže El Albani rekao da je Hasan, a Ahmed Shakir u svome komentaru na Musnad Imam Ahmeda kaže da je sahih čak ova predaja. Ibn Mas'ud kaže: Inna Allahe nazara fi kulubi l'ibad, zaista Allah pogledao u srca ljudi. Poznata predaja, mnogo lijepa. Allah je pogledao u srca ljudi, fe vajede kalbe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam hajre kulubi l'ibad. Pa je vidio da je ili našao da je srce Muhammeda sallallahu alaihi wasallam najbolje od srca robova. فاستفاه لنفسه بقى odabrao za sebe poslanika sa sebe, za sebe Allah ga odabrao, فابتعثه برسالته بقى poslao poslanicom, darovao ga poslanicom, odlikovao ga poslanicom, jer samo ba'ase poslao ga je, a ovo poslao ga risalom, poslao ga sa risalom. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد, a onda pogledao Allah, pogledao u srca ljudi, srca robova nakon srca Muhammeda, fe vođede kuluba ashabihi hajre kulubi l'ibad, pa je našao ili vidio da su srca ashaba njegovih najbolja srca od robova, fe dja'alhum vuzara'e nebijihi yuqatiluna ala dini, pa je učinio ih vezirima ili ministrima, mi ćemo reći veziri politički, tehnički i tada i danas, znači ministri i slično, ali mi ćemo shvatiti kao pomagači, pa ih učinio pomagačima svog vjerovjesnika, yuqatiluna ala dinih, koji će se boriti na toj vjeri ili za nju. Fama ra'a al-muslimune hasanan fa huwa 'inda Allahi hasan, pa ono što muslimani, misli se na prve muslimane, i ono što muslimani vide dobrim, to je kod Allaha dobro. Wama ra'u sayyi'an fa huwa 'inda Allahi sayyi'un, a ono što vide lošim, to je i kod Allaha loše.
govorili o prvim muslimanima, jer ovo govori ashab Abdullah ibn Mas'ud. Govorili smo o njegovoj veličini i govorili smo da kada kod ulema haditha i kod ulema fiqha se kaže Abdullah, to je Abdullah ibn Mas'ud. Za Abdullah ibn Abbas se kaže ibn Abbas i za ibn Mas'uda se nekada kaže samo ibn Mas'ud. Ili ibn Umar, ili ibn Abbas, ili ibn Amr ibn As, odnosno Abdullah ibn Amr ibn As, ili ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ima Abdullaha dosta, ali kad se kaže rekao Abdullah, ovdje se misli na Abdullah ibn Mas'uda, koji je pretekao sve druge. Abdullah je govorio sam osim, kaži, evo Vekra Siddiqa, kome je pravo ime Abdullah ili Atiq, ja ću mišljenje da je Abdullah. Dakle, svih Abdullaha, kažem ovoga umeta, možda u prijašnjim ime Allahovog roba, na ovom ili onom jeziku ili nekom drugom jeziku, a da znači Allahov rob, možda je bilo, ne dovodim u vezu zato što smo rekli da je Ebu Bekr najbolji čovjek koji je zemljom hodao nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem i drugih vjerovjesnika i poslanika. Znači, svi sljedbenici, pomagači prijašnjih vjerovjesnika nisu kao ashabi našeg poslanika, od kojih je najbolji Ebu Bekr. Tako da je Ebu Bekr najbolji i najveći i najvredniji od svih Abdullaha, a nakon njega Abdullah ibn Mas'ud. Kažemo tog imena, kad pomijemo ime Abdullah. Ebu Bekr je bolji od svih Osmana i Talha i Amira i Amra i Umara. Kao što rekao malo prije, od Ebu Hurere se prenosi, imam Buhari bilježi hadis, da je rekao Allahu poslanik s.a.v. La te subu ashabi, ne vređajte moje ashabe, da ne kažem ne psujte. Dva put je ponovio, ne vređajte moje ashabe, ne vređajte moje ashabe, fa walladhi nefsi bi jedih, jer tako mi onoga učuje ruci moja duša, lau ene ahadekum enfeqa mitle uhudin zahebe, jer kada bi neko, kada bi jedan od vas potrošio, odnosno udjelio, poput koliko je Uhud zlata, ma edreke mudda ahadihim wala nesife, ne bi dostigao koliko je mud. Mud je pregršt. Ne bi dostigao, misli se nagradu, ne kaže se nagradu, ne bi dostigao, kad bi neko od vas udjelio zlata koliko je Uhud, ne bi dostigao koliko je pregršt jednog od njih, niti polovinu. Znači, kad bi neko od kasnijih ashaba se ovdje mislio, jer se on obraća ashabima. Svako ko je čuo ove njegove reči u životu je bio ashab. Ali ajde da kažemo svako nakon ashaba. Svako nakon ashaba ko udjeli zlata koliko je brdo Uhud, ne može time da zasluži nikoliko je pregršt tog istog zlata koje je udjelio neko od poslanikovih sallallahu alejhi ve selleme ashaba. Allah te barek ve taala kaže u suri Fetih, Muhammedur Rasulullah, Muhammed je Allahov poslanik. Walladine ma'ahu ashidda'u 'ala al-kufari ruhama'u bainahum. Oni koji su s njim, oni su žestoki prema kafirima, ruhama'u bainahum, a samilosti, blagi među sobom, međusobno. Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Vidiš ih kako se pregibaju, kako idu na ruku i na seđdu, jabtegune fadlan min Allahi wa ridwana, tražeći dobrotu, fadl od Allaha i njegovo zadovoljstvo, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Na licima su im znaci od traga seđde, zalike mathaluhum fi at-Tawrah, to je njihov primjer u Tevratu ili opis u Tevratu, wa mathaluhum fi al-Injili ka zar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghladha fa sawa 'ala suqihi. A u Injilu njihov primjer je kao biljka kada izbaci svoj plod, svoj izdanak, pa ga onda učvrsti i ono jača i na svojoj stablici se uspravi, yujibu zura'a, izazivajući divljenje sijača, li yaghidha bihimul kufar, da bi time njima ražestio nevjernike. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah je obećao onima koji vjeruju i čine dobra djela među njima, maghfiratan wa ajran 'azima, oprost svoju i nagradu veliku. Dakle, Allah ovako opisao ashabe i rekao je u suri Hašr, walladhina ja'u min ba'dihim, spominjući one koji dolaze nakon ashaba, ali vrednost njihova se tu pominje u toj dovi, kaže oni koji dolaze nakon njih, jekulun, oni govore, rabbena gfir lana, wali ihvanina ladhine sebekuna bil iman. Gospodar naš, oprosti nama, wali ihvanina ladhine sebekuna bil iman. I braćo naši koja su nas pretekla u imanu, u vjerovanju. Wala taj'al fi kulubina ghilla li ladhine amenu. I ne učini, ili ne daj da u našim srcima bude, i trunke zlobe prema onima. Nimalo zlobe prema onima koji vjeruju, rabbena inneke raufur rahim, gospodar ti si onaj koji raufur rahim, milostivi, samilosni. Govorili smo o tome ra'fetu, da je to vrhunac samilosti i milosrđa. Također Allah kaže u suri Teube, opisujući prve muslimane, prve ashabe, iako stavlja naravno tu i muhađire i ansarije, koji će kasnije primiti islam, ali njihova vrijednost je zaista velika. Jednostavno Allah je htio da oni u Medini ne čuju za islam jedno vrijeme, ili da čuju, a da nemaju prilike da bolje upoznaju tu poruku i tako dalje. Tako da ima mudrosti u tome, muhađire su ipak kao grupa bolji od ensarija, ali ima od ensarija pojedinaca koji su kod Allaha veći na većem stepenu nego neki od muhađira.
To nije naše da lagamo, ali sigurno da je određena ensarija, kao što je Ubej ibn Ka'b, najbolji učač Kur'ana, među 2, 3, 4, među ashabima, on je bio Medinlija. Kao što je Muaz ibn Džebel, je Mus'ab ibn Umair nije, čovjek možda je malo miješanjih. Mus'ab ibn Umair, prvi ambasador ili pozivač u islam, je Mekelija, ali je Muaz ibn Džebel, Medinlija. Sa'd ibn Muaz, zbog čije smrti se zatresao Arš, je Medinlija i tako dalje. Pa kažem, iako je spomenu sve njih, naravno, opet su ipak, kao kategorija, prvi muslimani su, prvi ashabi su ipak prednjače nad ostalima. Kaže Allah u suri Teube, to 100. ajetu, prepoznativo, وَسَابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ تَبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ I oni prvi među oni sabi kunal evvalun, oni koji prednjače među prvima od muhađara i od ansarija, waladine teba'uhum bi ihsan, i oni koji ih slijede u dobročinstvu, radi Allahu anhu wa radu anhu. Allah bio zadovoljan njima i oni zadovoljni njime, wa a'ade lahum jannatin teđeri min tahtiha l'anhar. I obećao im je džennete, bašče, kroz koje rijeke teku. Kažem min tahtih, nije ovdje vrijeme sad da to objašnjavam. Neka braća prigovaraju ovome prevodu i kažu da tahte zaista znači ispod. I govore o džennetima ispod kojih će rijeke teći, a ne kroz koje će rijeke teći. Jezički je tako. Ali ovaj zarf, ovaj prilog, se može prevesti kao kroz. Zato što faraon kaže Musau, nemam sad u glavi tačno gdje je ajet, ali faraon kaže svojim ljudima, kada želi da ospori poziv Musa i da ga ponizi, da ga ismije, kaže u smislu, zar nisam bolji ja i rijeke ispred mene koje vidite ispred vas, mi je tahte. Oni nisu imali u Misru faraoni, njegova vojske, njegovi sljedbenici rijeke koje su išle ispod njih. Šta oni hodili po staklu, jel, neki akva park, nešto, a išla voda ispod njih. Slišu? Ne. Pa se koristi isto ovo tahte na Dunjaluku u Misru, valjda su rijeke išle kroz vrtove, a ne ispod njih. Da nisu bolji ja nego ovaj koji jedva zna da govori. Ismijavit se Musa ovaj. To je taj ajed. Znači, tu se pominje tahte. Tako da nije sporno kao što fi, u arabskom fi je u, međutim, znači i iznad i Filah, uhibbuke filah, volim te u Allah, ne uzubillah, ili je u ime Allah. Jihadu fi sabilillah, du fi sabilillah, na Allahovom putu, nije u putu. Ili je filah, radi Allah. Znači imam nekoliko načina prevođenja, samo te riječi fi, koja nije doslovce uvijek fi u. Pa kažem, kroz koje će rijeke teći ili ispod koje će rijeke teći, nije toliko bitno. Halidina fiha ebeda, u kojima će vječno boraviti, zalike feuzul azim, to je velika pobjeda ili veliki uspjeh. I posebno, samo da spomenem, nakon smo rekli dakle, o važnosti Erkamovog doma, kuće Erkamove i o momentu kada je razilaženju i ispravnijem, inša Allah, mišljenju kada je ulazak u tu kuću se desio, da spomenem samo šta se izučavalo u njoj, kao što rekao malo prije Kur'an, ali šta je tema kur'anskih ajeta objavljivanih u ovom periodu i šta je ono čime su prvi muslimani napajali dušu, to je prevashodno, kroz Kur'an kažem i kroz objašnjenja poslanika sa sallam, to je prvo i najvažnije, Allahova jednoća. Prvo i najvažnije Allahova jednoća, a tek sve ostalo. Allahova jednoća, Allahov tevhid, kao što smo govorili na prošlom predavanju, mnogo puta na to skrenuli pažnju, aktualizirali, podvlačili, osvjetljavali, govorili da je to svrha objave Kur'ana i da je to osnova vjere, mržnja prema kipovima, mržnja prema endadima, šericima, suparnicima Allahovim, mržnja prema svemu što se obožava, što mu se čini ibadet, osim Allahu, ono što je od samog starta bilo prepoznatljivo za ovu davu, za ovaj poziv, ono što je od samog starta učinilo da se lica mušrika srde i da se mršte i da se groze kada čuju za poziv islama i za pojedinačno polako odazivanje pojedinih mekelija islamu i pozivu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, tevhid vidjeli smo od početka kada Ali ibn Abi Talib vidi na namazu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i Hadidžu radijallahu anha i pita šta je ovo, kao nisam nikad do sada vidio, što to radite, pa mu poslanik sallallahu kaže to je Allahova vjera koju je odabrao za sebe i sa kojoj je poslao sve prijašnje poslanike, pa pozivam te, o Ali, da se odrekneš endada, ispominje mu, dakle, odricanje, o tebra uminal endad, tražim u tebe da se odrekneš od suparnika. A nakon toga, kada je Ebu Bekr sreće, kaže, hakun ma tekulu Kurejš ja Muhammed, je li istina ono što govore Kurejš o Muhammede? Prvo, bi terkike alihetana, ono što govore o ostavljanju tvome božanstava, o tefihike ukulena i o ismijavanju tvome, što govore o tvome ismijavanju naših razuma, o tekfirike abajena i o tekfiru tvome naših predaka. Znači, odmah od starta Ali se predstavlja direktno iz usta poslanika sa selem karakter objave. Ebu Bekr je već čuo u čaršiji o karakteru poziva. Kasnije poslaniku sa selem govorili smo dolazi Amr ibn Abese i čuši dolje, što je opet rekli smo dokaz da ta da'va nije bila tajna, čuo da čovjek u Mekki juhbiru ahbaran, da priča neke vijesti,
obještavao vijestima, pa mu je došao da čuje što poziva, pa ga pitao šta si ti, ja sam poslanik, vjerovjesnik, šta znači to, Allah me je poslao, u što pozivaš, pa mu je rekao, pomenuo mu je kesrile osan, rušenje kipova, lomljenje kipova. Prva rečenica u pozivu poslanika sa selem, Amr ibn Abesu, koji je bio hanif u doba neznaboštva i neznanja, kaže mu, poslu me Allah sa bisilet il arham, wa kesri la usan, wa i da se obožava Allah jedan jedini koji druga nema, tako da, znači da se spaju rodbinske veze i da se ruše kipovi, da se lome, krše kipovi. Dakle, to je poznat od samoga starta i to je osnova prvih ajeta. Ne mora nužno da znači da su ajeti govorili jel, samo o tom odricanju, ali uglavnom o tome da nema drugog božanstva osim Allaha, o tome da niko nije vredan da mu se čini ibadet, o tome da su druga božanstva bezvredna i naravno kazni mušricima, kazni. A druga tema nakon tevhida je ahiret. Ahiret, žestoka kazna nevjernicima, obećanja Allahove blagodati vjernicima i nakon toga postrek na sabur i izgradnje islamske ličnosti, sabur i istikama, odnosno ustrajnost na Allahovom putu, hrabrost i postojanost, ono što će im trebati u danima koji nailaze u narednih punih 10 godina. U punih 10 godina fizičkog zlostavljanja, torturisanja, maltretiranja, trpljenja, svega toga, a nakon toga opet, naravno, na jedan drugi način, nakon hidžre, u jednom ponosu nakon potlačenosti, u ponosu koji će nositi otpor, koji će nositi borbu, koji će nositi sablju i svojim tijelom i prsima stajanje na bedem islama, na branik ove vjere, da uzignu Allahovu riječ koja treba da bude gornja, a riječ svačija druga svih taguta, nevjernika, prokletnika da bude, ona je donja. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi, da nam oprosti. Tema sljedećeg predavanja će biti objašnjenje zablude, objašnjenje greške, koja sama po sebi nije neka posebno velika greška, ali jeste kad se vidi koliko su je nevjernici zlopotrebili i njome mašu i propagiraju to da su prvi muslimani, odnosno prvi koji su se odazvali poslaniku sa selem, da su to bili uglavnom ili skoro svi bjednici, siromašni, robovi, obespravljeni, tek oslobođeni robovi, stranci, prezaduženi, neugledni, potlačeni itd. Želeći da kažu da u tome ima, da su u tome tražili slanku spasa, a to baca sjenku, ne do Allah, sumnje na njihovu iskrenost. Kao u smislu, to je bila kategorija na ljudi, na sloj kojim je trebala promjena, koji trebalo nešto da ih pokrene, kao nekakva revolucija robova i slično, i zbog toga su, eto, nema šta, hajde, fataj se šta god se da nešto novo, i zato su prihvatali islam. I druga tema će biti izlazak iz Darul Erkama po prvi put, odnosno na prijedlog i insistiranje Ebu Bekra, prihvatanje poslanika sa sredom njegovog prijedloga Ebu Bekrovog, da izađu i da obznane svoj din i da se obrate mušricima, na što je došlo do batinanja mušrika po prvi put, batinanja mušričkog, batinanja muslimana, pričemu Ebu Bekr bio ozbiljno ozlijeđen. Tomu ću pričati na sljedećem predavanju, molim Allaha da hajra u ovome. وَقُولُوا قَوْلِ هَذَا وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ لِي وَلَكُمْ فَاسْتَغْفِرُوهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ